Severna Koreja otkrila vojne ciljeve. Vašington hitno pozvao Seulu. Situacija izmiče kontroli. Tenzije na Korejskom poluostrvu su porasle nakon što je Pjongjang izveo rekordan broj lansiranja raketa tokom ove godine. Prošla nedeljna lansiranja balističkih raketa bila su simulacije napada na Južnu Koreju i Sjedinjene Države, kao odgovor na opasne vojne vežbe tih zemalja, saopštili su danas zvaničnici vojske Severne Koreje. U saopštenju se navodi da su izvedene simulacije napada na vazdušne baze i avione, kao i na veliki južnokorejski grad, kako bi se razbila ratna histerija neprijatelja. Južnokorejski i američki zvaničnici su saopštili da je Pjongjang izvršio tehničke pripreme za testiranje nuklearnog oružja, prvi put od 2017. godine. Visoke diplomate iz Sjedinjenih Država, Japana i Južne Koreje razgovarali su telefonom tokom jučerašnjeg dana i osudile nedavne testove, uključujući nepromišljeno lansiranje rakete koja je pala nadomak obale Južne Koreje, navodi se u saopštenju američkog State Departmenta. Spasilački brod južnokorejske mornarice koristio je podvodnu sondu za izvlačenje delova koji se analiziraju, rekao je zvaničnik.